Госпоđo predsjednice, drage kolege, prilično sam skandalizovan organizacijom ove debate o izborima u Srbiji, koja još jednom otkriva političku pristrasnost koja vlada u ovom parlamentu. Šta zamerate Srbima? Izbori su organizovani na zahtev same opozicije. Izborni proces je najstrože praćen u istoriji Srbije sa više od 5000 prisutnih posmatrača. OEBS je utvrdio samo 13 ozbiljnih nepravilnosti i odobrio 93% glasačkih operacija. Sa ovakvim ciframa rezultat glasanja se ne može dovesti u pitanje. Ali nisu činjenice, već ideologija koja vas motiviše. U čemu je onda problem? Da li je ovo pobeda predsjednika Vučića, a samim tim i poraz vaših opozicionih političkih prijatelja? Kao rezultat, Evropska unija pokušava da destabilizuje Srbiju. Marinika Tepić, lider srpske opozicije, hvalila se juče u štampi da se ova debata danas vodi na njen zahtev. Jednom za uvek, drage kolege, niđe na Evropskoj uniji da odlučuje o unutrašnjim stvarima Srbije, niti da se meša u njenu politiku. Svaka zemlja je slobodna, suverena i nezavisna, čak i kada vam se ne sviđaju njeni demokratski izbori. To se zove demokratija. Poštovane kolege, dolazim iz pokreta koji za 50 godina postojanja nikada niđe usporio legitimnost rezultata izbora. Dakle, da se radujem rezultatu ovih izbora na kojima je srpski narod slobodno birao svoju sudbinu, a predsjedniku Vučiću želim sve najbolje za dobro i budućnost Srbije.